Ovdje imamo drugo pitanje, da li se liječenje, slušanje, učenje, liječenje znači slušanjem Kur'ana. Što se tiče snimljene rukja, znači snimljena rukja, to nije šerijatska rukja. Ono što je snimljeno na CD, što je na računaru, ne znam, na kasetama ranije što je bilo, pirvaktile, ali tako. To je učenje Kur'ana. To je glas gdje se uči Kur'an. To je bereket je uvijek u Kur'anu. Treba slušati Kur'an, razmišljati o Kur'anu. Međutim, ne može se smatrati šerijatskom rukjom to što čovjek upali Kur'an i sasluša i kaže, jedan uči sam sebi Kur'an. Uči znači Kur'an. I drugi sluša rukju snimljenu. Neko od učača snimio rukju. Nije isto. Ili prvi je otišao kod učača, pa mu učio rukju, a drugi sluša na računaru ili na telefonu i sluša tome. To nije isto. Prvom se učila rukja, a drugi je slušao učenje Kur'ana. Iako u tome je bereket, kažemo, podstičemo ljude da u kući bude Kur'an, da se uči Kur'an, da Kur'an može biti samo hajirli od Kur'ana, ne može biti nego bereket. Međutim, ne možemo to smatrati, jel tako, da je to, jer za rukja je nešto, za rukju treba nijet. Treba iskrenost u učenju, sa nijetom izlečenja. A to dok se tamo pusti na takav način, nema tog nijeta. Nema tog nijeta. Tako da je današnji učenjaci, savremeni stalni kolegi, šejh Al-Fauzan, šejh Al-Albani, šejh Tarifi i drugi učenjaci kažu da to se ne smatra rukjom. Da se to ne smatra rukjom, pa je, znači, preče je da čovjek, i najpreče je da čovjek samom sebi uči rukju. To je najpreče. Jer je on najiskreniji kada je u pitanju, on zna svoj problem, i obraća se svome gospodaru iskreno, bez bilo kakvih drugih motiva ili nekakvih koristi da može imati i tako dalje. Za razliku toga, kad ode kod učača, jeli, nije isključeno da ponekad može biti tu nekakvi drugi jeli, motiva jeli, po pitanju učenja, pa da jeli, učenje ne dadne željeni efekat. Tako da učenje znači rukije treba biti izravno, da čovjek sam sebi uči, ili da ode kod učača da mu uči rukju, ni to nije problematično ako ima potreba i tako dalje. Međutim, prva stanica kada riječ o rukji treba da bude čovjek samom sebi uči. Pa ako ne postigne željeni rezultat i dalje se problemi nastave znači nizati, neka se onda obrati nekome jeli, ko je kod njega povjerljiv kao učač. Jeste.